Poštovani ljubitelji umetnosti, dragi gosti, želim da vas pozdravim u ime galerije, u ime naše autorke Jasna Gulan Ružić, koja prvi put izlaže u Pirotu, nije prvi put ovde u našem gradu, ali želim da je predstavim kao jednog zaista zanimljivog autora. Završila je Likovnu akademiju, Akademiju umetnosti u Novom Sadu i rođena je u Novom Sadu. Diplomirala je 2002. godine, magistrirala 2007. Sada je trenutno na doktorskim studijama. Inače se bavi grafikom, crtežom, konzervacijom. Radila je u Pokrajinskom zavodu za zaštitu spomenika kulture. Od prošle godine kao pedagog, profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu predaje crtež. I ovo je jedan deo izložbe, prikazuje njen praktično doktorski rad koji će uskoro privesti kraju. Kako sama autorka kaže, ovo je treća faza u tom radu, a dosta toga je ona obrazložila u svom katalogu, a ja ću samo par reći o njenom stvaralaštvu. Izloženi radovi rezultat su analiza Jasne Gulan Ružić u okviru treće faze doktorskog umetničkog projekta pod nazivom Optička obmana i eros, iskustvo paradoksa na polju ekscentrične geometrije. Ciklus od 9 grafika posebno je rađen za Pirot i nosi naslov Pomeranje centra i paradoks kretanja. Izložba ukazuje na neophodnost čoveka da se prilagodi ili iskoristi postojeće usavršene izume i da stvori ono što će u suštini duhovno i tehničko iznalaženje svega onoga što čovek određuje. U okviru tih istraživanja ona analizira 9 pozicija fiktivnog centra, pri čemu paralelno prati dve pojave. Transformisanje linearne strukture celokupnog sistema kada je uslovljena postepenim izmeštanjima tačke fokusa i efekte recepcije dela sa paradoksom kretanja prilikom kontinuiranog posmatranja niza kompozicija. Tehnikom linoreza nastali radovi geometrijske apstrakcije podrazumevaju minimalizam u okviru koncepta romba, a u formi linearne scheme grafičkog rastera. Eksperimentisanjem Jasna radi sa transformacijama ovih struktura, istražuje kako svako i najmanje pomeranje fokusa menja čitavu strukturu od centra ka periferiji, a koja se potencijalno proteže u beskraj. Oblik romba je dat kao nosilac vizuelnih pokreta, faktor produžene ili stalno pokretne vremenske egzistencije duha. U konceptualno-kinetičkoj grafici ona pokušava da fenomen kretanja uhvati i da se psihološki igra sa optikom posmatrača. Posmatranjem kompozicije iz različitih pozicija stvara se više perceptivnih situacija, pošto tačka posmatranja nije fiksna. Sam centar se zapravo ne pomera, ali privid njegovog pomeranja ostvaruje se samo posmatranjem u odnosu na prethodnu kompoziciju ili onu koja sledi. Kada se posmatrač kreće, javlja se efekat kretanja ove tačke. Jasna ima vrlo izražen osjećaj za meru kada se radi o bojenim akcentima. Preovladava sivi tonalitet, dok polutonovi pružaju poseban likovni karakter čistote i perfekcionizma. Kompozicija je skladna, a svi elementi su harmonično raspoređeni tako da ističu suptilnu poetiku koja izvire iz ukupne predstave izloženih dela. Nastale grafike predstavljaju istovremeno opomenu i putokaz u neophodnoj istrajnosti u svakodnevnoj borbi sa životnom realnošću. Kreativnošću i senzibilnošću autorka pronalazi poseban izraz. Njega karakteriše pre svega unutrašnji mir, tišina, spokojstvo, a to su ujedno i fenomeni kojima autorka stremi ka stvaralačkom idealu. Možemo reći da je pred nama jedna sasvim zrela umetnička ličnost sa jasnim opredeljenjem i izrazom. Ja vas pozivam na pažljivo razmat da pogledate izložbu i proglašavam je otvorenom. Hvala na pažnju.